Koalicija Evropska Crna Gora u novom skupštinskom sazivu imaće 39 mandata. Demokratski front 20, Socijalistička narodna partija 9, a Pozitivna Crna Gora 7. Pokazali su preliminarni rezultati izbora Državne izborne komisije. Iz Podgorice izveštava Nebojša Rečić. Ko će u Crnoj Gori sastaviti novu vladu još nije izvjesno, bez obzira što praksa i logika upućuju na ono što je lider najjače političke snage izgovorio u izbornoj noći. Također želim da vas obavijestim da imamo sve uslove da već od sutradan radimo na formiranju vlade koja će nastaviti da uspješno vodi Crnu Goru putem evropskih i evroatlantskih integracija. Iako prvi put nakon 11 godina nema apsolutnu vlast, Đukanović sa koalicijunim drugovima ne bi trebalo da ima težak posao. Osvojili su 39 mandata, a za većinu su im potrebna još dva. Prvi potencijalni saveznik trebalo bi da im bude dosadašnji koalicijuni partner, Bošnjačka stranka, koja je osvojila 3 mandata. No, lider Demokratskog fronta Miodrag Lekić najavio je da će i aktualna opozicija pokušati da sastavi vladu i tim povodom je već razgovarao sa nekoliko potencijalnih saveznika, uključujući Bošnjake. Predsjednik Bošnjačke stranke Rafet Husović ipak kazao je da ta partija još nije pregovarala sa Demokratskim frontom niti sa bilo kojim političkim subjektom o formiranju buduće vlade. Koalicija za Evropsku Crnu Goru prema preliminarnim rezultatima izbora osvojila je 39 mandata, Demokratski front 20, Socijalistička narodna partija 9, Pozitivna 7 mandata, Bošnjačka stranka 3, HGI, Forca i Albanska koalicija po 1 mandat. Da uđe u parlament može i Demokratska unija Albanaca sa jednim mandatom koji bi mogao da bude oduzet od Demokratskog fronta. Upravo je Demokratska unija Albanaca podnijela Državnoj izbornoj komisiji prigovor na rezultate izbora, jer je, kako tvrde njeni predstavnici, toj partiji oduzet mandat lošim tumačenjem zakona o izboru odbornika i poslanika. Naime, taj akt garantuje manjinskim partijama koje osvoje više od 0,7% glasova učešće u raspodjeli mandata, navodeći da je Demokratska unija Albanaca osvojila oko 0,9%, odnosno 2852 glasa. Inače, van parlamenta ostale su dvije srpske partije, pa je zanimljivo da u budućem parlamentu neće biti ni jedne stranke koja se deklariše kao srpska. Iz Podgorice za Glas Amerike, Nebojša Ređić.